Većina članica Evropske unije od konačnog opredjeljenja i potpisivanja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju u pregovorima provela 4 do 5 godina. Bosna i Hercegovina je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju u Evropskoj uniji potpisala 2008. a na snagu je stupio tek 2015. Od tada Bosna i Hercegovina je uspjela predati aplikaciju, ali status kandidata bi mogla dobiti tek 2018. godine, nakon čega bi trebali uslijediti dugotrajni pregovori. Do svega ovog je došlo zbog toga što političke elite u Bosni i Hercegovini ne žure u Evropsku uniju, smatra Josip Juratović, poslanik u njemačkom Bundestagu. Jer po mom mišljenju, barem ja kao neko ko se bavi 30 godina politikom i malo razumije taj zanat, bi sam očekivao malo više inicijative iz Bosne i Hercegovine. Dakle, koliko će brzo biti taj proces, ovisi uglavnom o Bosni i Hercegovini, pri čemu moram iskren biti, i Evropska unija je momentalno u situaciji gdje baš i nema puno volje za proširenjem, nego više za stabilizacijom. Ovo područje, kako navodi Juratović, nije samo bitno u smislu Zapadnog Balkana, nego i za stabilizaciju cijele Evrope. Jer vi dobro znate, odnosno bolje nego ja, koga svega tu, iz čega svega tu ima sa te internacionalne scene, i ne mislim da taj strani utjecaj vodi boljitku. Dakle, jedina šansa za sve nas, za mir, stabilnost i prosperitet je što preći ulazak u Evropsku uniju. Potrebno je shvatiti da ukoliko bi se ušlo u Evropsku uniju, moramo tražiti prijatelje, a ne neprijatelje, ali i tražiti korake kako što prije ubrzati proces ulaska u uniju, a ne tražiti razloge zašto nešto ne ide, zaključio je na kraju Josip Juratović, poslanik u njemačkom Bundestagu.